This is a very special summit. Ovo je danas poseban summit, 10. berlinski proces, ali prvi put na Zapadnom Balkanu. To je snažna poruka koliko smo posvećeni proširenju. Glavna tema biće ekonomija zemalja Zapadnog Balkana i koliko tu možemo bolje. Zbog toga sam predstavila plan rasta kojim želimo dati pristup jedinstvenom europskom tržištu kompanijama sa Zapadnog Balkana, ali za to nam na Zapadnom Balkanu trebaju reforme. Napravili ste veliki iskorak potpisivanjem 3 sporazuma o mobilnosti. Zaista sam zahvalan što su 4 od 6 država do sad ratificirale te sporazume. Njihov utjecaj na građane zemalja Zapadnog Balkana je vrlo konkretan. Mogu putovati i prelaziti u granicu samo sličnom kartom. Mogu završiti studij ili pronaći posao u susjednoj zemlji. Trebamo nastaviti raditi i na drugim sporazumima i danas raspravljati o idejama koje bi dovele do toga da regionalna saradnja postane priča o uspjehu. Premijer Albanije Edi Rama iznao je evropskim čelnicima predlog da zemlje Zapadnog Balkana dobiju status posmatračkog članstva u Evropskoj uniji. Takav bi prijelazni status naravno bio bez prava glasa, ali bi donio određene privilegije i koristio svim stranama koje su u njega uključene. Ojačao bi političko jedinstvo demokratske Evrope i odgovornost upravljanja širom Zapadnog Balkana. Više detalja sa samita donosi Maja Blaževska, Evrosimoska. Samit u Tirani prilika je da predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen predstavi novi plan za razvoj Zapadnog Balkana. Namjera je ubrzati integraciju regionalnog tržišta u jedinstveno evropsko u kojem će važiti ista pravila za sve. Cilj je i da se pokrenu neophodne reforme u zemljama Zapadnog Balkana, što bi dovelo do više investicija, ali i do toga da građani imaju konkretnu korist i pre pristupanja ovih država Uniji. Ovaj plan je u skladu sa ekonomskim i investicionim planom iz 2020. kojim je za ulaganja u ovom regionu predviđeno 30 milijardi evra. Milijardu je Evropska komisija investirala u region prošle godine samo za ublažavanje posljedica energetske krize. Berlinski proces je međuvladina inicijativa čiji je cilj da zemlje Zapadnog Balkana poveže sa članicama Evropske unije na njihovom evropskom putu, uz istovremeno jačanje saradnje, ekonomsko povezivanje, slobodan protok robe i usluga. Posljednjom fazom ovog procesa predviđeno je i formiranje zajedničkog regionalnog tržišta, što će biti priprema za pristupanje zajedničkom evropskom tržištu. Svih 6 država Zapadnog Balkana dio je ove inicijative, a to je tržište sa 18 miliona ljudi. I na ovom samitu bit će potpisani sporazumi o međusobnom priznanju diploma i profesionalnih kvalifikacija. Osim o razvoju privrede i infrastrukture, učesnici će razgovarati i o povezivanju u oblastima obrazovanja, ekologije, ali i pomirenju. Samit se održava u jeku svjetskih nestabilnosti poput rata u Ukrajini, izraelsko-palestinski sukob i posljednjih incidenata na severu Kosova. Predstavnici Evropske unije ponovit će važnost nastavka dijaloga Beograda i Prištine. Berlinski proces pokrenut je 2014. na inicijativu tadašnje nemačke kancelarke Angele Merkel kao odgovor na pesimizam kada je reč o proširenju Unije.